Nakon što je isporukom opreme za rekonstrukciju prečistača otpadnih voda u Gradačcu započela realizacija projekta inostrane razvojne saradnje Republike Češke sa Bosnom i Hercegovinom, općinu Gradačac posjetili su predstavnici Češke ambasade i Češke razvojne agencije. Razlog je bilo sagledavanje trenutne faze projekta te usaglašavanje daljih koraka. Na licu smo mjesta da vidimo kako je stanje donirane već i doprimljene opreme, a u narednom periodu očekujemo koordinaciju aktivnosti oko izgradnje građevinskog dijela samog objekta i ugradnje donirane opreme. Dakle, puno je posla pred nama, ali evo, naš zajednički cilj jeste da krajem ove godine prečistač počne sa radom. Češku delegaciju činili su i predstavnici firme VHS iz Brna, koji su zaduženi za ugradnju opreme, a nakon uvida uslove u kojima je ona uskladištena, utvrđene su koordinirane aktivnosti koje obje strane trebaju izvršiti. Moram da kažem da sam vrlo zadovoljan. Napravili smo neki monitoring ovog projekata i monitoring ove tehničke opreme koja je bila isporučena prošlu godinu. Očekujemo da sljedeću godinu bit će isto isporučena neki deo tehničke opreme i nadam se da mi ćemo početi sa montažom ove tehničke opreme. Međutim, ova montaža zavisi na toku građevinskih radova, što je obaveza municipaliteta Gradačac. Koordinacija je ključna zbog toga da mi moramo koordinirati ove građevinske radove isto sa montažom ove tehničke opreme i to će početi sljedeću godinu i nadamo se da ćemo ovaj projekat završiti do kraja 2017. godine. Obje strane saradnju ocjenjuju izuzetno dobrom, termin planovi nisu probijeni, tako da se s razlogom očekuje da projekat zaživi do kraja godine.